Filozofski fakultet ostao je jedan od rijetkih povoda za dolazak u Nikšić, pa ipak, iako su bili pozvani, svečanoj sjednici povodom proslave 70 godina postojanja nisu prisustvovali predsjednik Skupštine opštine Radivoje Lala Nikčević, kao ni prvi čovjek grada Veselin Grbović. Najstarija i najveća univerzitetska jedinica u Crnoj Gori svoje korijene ima u učiteljskoj školi na Cetinju te pedagoškoj akademiji u Nikšiću, a od 1997. godine je ustanovljena kao filozofski fakultet. Imamo porodice koje sada u našoj instituciji školuju svoju treću generaciju. Pod ovim krovom su diplome sticali bake i džedovi, zatim roditelji naših današnjih studenata. U prethodnom periodu diplomu steklo 17.303 studenta, što predstavlja impozantnu brojku. Na fakultetu je angažovano oko 90 profesora sa svim naučnim zvanjima i 40 saradnika. Nakon trodecenijskog rada, profesor filozofije Savo Laušević nije zadovoljan što filozofski fakultet ne učestvuje u društvenim procesima. U crnogorskom društvu dogodila jedna, da kažem, derogiranje univerzitetu. Univerzitet je izbačen iz jedne matice društvenog života, pa je postala jedna škola faktički. Tako da nisam zadovoljan sa tim uticajem koji bi u duhovnom smislu trebao da ima filozofski fakultet. Studenti završnih godina sa kojima smo razgovarali kažu da im profesori pomažu da razmišljaju i imaju kritički stav o društvenim zbivanjima, ali da je zakazao studentski aktivizam. Pokušavali debatne klubove, razne radionice, i tu uključi se uvijek manji broj studenta. Student je donekle ovdje u Crnoj Gori ugrožena vrsta, prvo zbog finansijskih poteškoća, drugo zbog neadekvatnih mogućnosti za zaposlenje. Povodom jubileja Filozofskog fakulteta telegram je poslao predsjednik države Filip Vujanović i VD rektora univerziteta Danilo Nikolić.